Odlično se sjećam tog događaja, ja sam to popodne imao susret sa generalom Gobijarom, koji je bio komandant sarajevskog sektora UNPROFOR-a i ujedno komandant francuskih trupa, a francuski su antisnajperisti i odgovorili aktivno na taj napad na tramvaj. I u ime građana Sarajeva ja sam mu tada posebno zahvalio i čestito u stvari na tome da su prvi puta aktivno vojnici Ujedinjenih nacija stali u odbranu civila.